Čime god da se bavite, šta god da uzgajate, sadite ili sejete, ako to radite na najbolji način, rezultati su neizostavni. Biti najbolji u svom poslu i održati se na vrhu svakako da nije lako, jer iziskuje mnogo truda, napora i učenja. Međutim, kada posao počne da se uvećava i napreduje, a zarada raste, postaje jasno da bez velikog truda nema ni dobrih rezultata. Milan Nikolić iz Ravnog Sela je mlad čovek koji je sa suprugom Bojanom počeo da se bavi povrtarstvom još 2009. godine. Oni su se odlučili za proizvodnju u zatvorenom prostoru. U početku su imali samo jedan red plastenika, danas imaju 3 reda sa ukupno 62 plastenika koji se prostiru na blizu 3 hektara. Berba paprike je uveliko u toku, za prvih 15 dana skinuto je dosta ploda i očekuje se dobar rod od ovogodišnje berbe. Što se tiče godišnje produkcije ili produkcije po plasteniku, to se kreće od 5 do 6 tona, po plasteniku pričam. Godišnja produkcija je zavisno opet od godine, sezone, ali može znači da se kreće negde od 320 do 350 tona. Od sortimenta u plastenicima su zastupljene rane sorte, šilja i babura. Uskoro svoje mesto u plasteniku zauzeće i paprika slonovo uvo, koja će se tek pokazati kako se ponaša u plasteničkoj proizvodnji. Sve količine namenjene su uglavnom domaćem tržištu. Ima dosta kupaca koji kupuju kod nas pa izvezu. Ima momenata kad mi se dogovorimo za neki spoljnotrgovinski posao pa izvezemo tako da, ali orijentisani smo na domaće tržište uglavnom. Zastupljene su ranije sorte, tu je negde vaša prednost dok ne stigne ova paprika sa otvorenog polja? Da. Apsolutno plastenička proizvodnja je i orijentisana na ranu proizvodnju, tako da asortiman koji koristimo je znači rana paprika da bi stigla što pre i da bi je što po boljoj normalno ceni plasirali. Odmah po dolasku na ovo imanje mogli smo da zaključimo da je sve veoma uredno, kao u apoteci. Između plastenika nigde nema ni travke i sve na svom mestu. Ono što posebno izdvaja ove plastenike jeste i uniformnost biljaka, koje su sve ujednačene i kao pod konac. Rasad radimo u Grow Irigu. Jako smo zadovoljni sa saradnjom sa njihovom kućom, sa tim rasadom, znači apsolutno ove godine skoro ni na jednoj biljci smo imali problema što se tiče samog ukorenjavanja, maksimalne su plodonošenju, cvetanju, uniformnost biljaka što je jako bitna je maksimalno izražena, tako da normalno onda iz svega toga ne izostane ni kvalitetan plod i plasman. Sva neophodna hraniva biljke dobijaju kroz sistem kap po kap. Sve je kompjuterski kontrolisano od količine hraniva do pritiska u navodnjavanju. Zbog količine i težine plodova, biljke su oivičene, ograđene sa 2 kanapa koje ih drže i tako rastu do kraja žičane konstrukcije u obliku slova P. Ovde je primjenjena najsavremenija tehnologija. Trudimo se apsolutno savremenu tehnologiju da koristimo, znači sve ono trenutno što se može naći kod evropskih proizvođača, mislim da i mi u ovom momentu apsolutno primenjujemo ovde, što je vrlo bitno istaći. Imamo zdrav plod koji se nudi potrošaču. Druga stvar, jako je bitno i način đubrenja, sama tehnologija đubrenja, koja se đubriva koriste, moraju ići kvalitetna đubriva. Mi u ovom momentu koristimo i Jarin program đubriva, tako da se mora obratiti pažnja na nitrate u proizvodima. Zato što nije samo u pitanju pesticid kad neko konzumira, nego je u pitanju i način đubriva. Tako da svaki proizvođač mora obratiti pažnju na kompletnu postavku proizvodnje. Ukoliko bi kod nas svi radili kao poljoprivrednici u Evropi, uskoro bi mogli i da počnemo da živimo kao oni, prateći i njihov životni standard. Plastenik u Ravnom Selu zadovoljava i najviše evropske standarde u proizvodnji paprike, pa se tako uopšte ne razlikuje od bilo kog plastenika u Holandiji. Milan Nikolić je odličan primer da i u Srbiji uprkos svemu može da se radi kao i u Evropi.